U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata registrovano je 575 novih slučajeva zaraze koronavirusom, dok je zabilježeno 56 smrtnih slučajeva. Zavodu za javno zdravstvo Federacije u protekla 24 sata prijavljena su ukupno 1563 uzorka, od čega su 472 pozitivna na SARS-CoV-2. Do sada je testirano ukupno 1.169.689 uzoraka, a SARS-CoV-2 je potvrđen kod 234.300 osoba. Primjetan blagi pad kad je u pitanju broj, dakle, nova registriranih slučajeva na području Tuzlanskog kantona. Prethodnih 7 dana registrovano je za oko 20% manje oboljelih nego u istom tom periodu od prije, dakle, 7 dana. Dakle, ukupno je bilo 2050 pozitivnih. U blagom padu je i udio pozitivnih testova u odnosu na broj testiranih osoba. Prema posljednjim podacima, tokom vikenda na području Tuzlanskog kantona na koronavirus testirano je 1016 uzoraka. Pozitivno je bilo 412, odnosno 40,55%. Prosjek zadnjih 7 dana je negdje oko 47% pozitivnih testova, a imali smo, dakle, sedmicu prije 52% pozitivnih testova. Što se tiče hospitalizacija na UKC-u Tuzla, tu je otprilike situacija stabilna, broj hospitaliziranih pacijenata se održava na tom nekom broju između 95 i 115 pacijenata. Koordinacioni tim vlade Tuzlanskog kantona za praćenje stanja izazvanog pandemijom upozorava na nizak broj vakcinisanih. Čak ni akcija koju je Dom zdravlja Tuzla proveo u saradnji sa Bingo City centrom nije dala očekivane rezultate. Moram isteći da nemamo značajan napredak kad je u pitanju broj novo vakcinisanih osoba na području Tuzlanskog kantona. Akcija koja je organizirana u suradnji Doma zdravlja Tuzla i Bingo City centra za dane vikenda je završena. Nažalost, nije dala očekivane rezultate. Podatak je da je svega oko 160 pacijenata za oba ta dana vakcinisano. U protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine prijavljeno je 27 smrtnih ishoda, i to u Unsko-Sanskom, Srednjobosanskom, Zeničko-Dobojskom, Tuzlanskom, kantonu Sarajevo i kantonu 10, dok su 22 smrtna ishoda prijavljena retroaktivno.